Zapovjedam da nepokopani budu i neoplakani, da ostanu bez groba i neožaljeni, ptičurinama plijen i psima zalogaj, i svakom oku užas tako nakazan. To presuda je moja. Sahraniti ga mislim mimo zabranu, ko mog i tvog brata, ako nećeš ti, jer izajca, Bog me, neću biti ja. Proizilazi iz morala i etike, jer su oni na izvor svakog morala i etike. Prvi među tim zakonima je zakon o svetosti života i o posvećenosti mrtvih. U svetoj igri svijeta mrtve ne posvete živi, nego ih posveti smrt. Posvećeni su zato jer su mrtvi, ne zato što smo ih mi posvetili. Živi mrtve ne mogu posvetiti, ali ih mogu oskrnaviti. Ako se od njih ne oprostimo ljudski, ako ih, ukoliko su naši neprijatelji, mrzimo i poslije njihove smrti. Dame i gospodo, članovi porodica ubijenih, nasilno odvedenih i nestalih Bošnjaka i Hrvata, poštovani gosti, večerašnja komemoracija u povodu ukopa 80 ekshumiranih posmrtnih ostataka civila Bošnjaka i Hrvata ubijenih u periodu 1992-95. godine u Brčkom ima osnovni civilizacijski cilj da se javno poklonimo i da ljudski dostojanstven način od njih oprostimo. 15 godina je prošlo od njihovog stradanja. Tek danas smo u prilici da se suočimo sa tom činjenicom i da se javno, ljudski i dostojanstveno oprostimo od njih. Naravno, to je prva karika u lancu naših obaveza spram ovih nedužnih žrtava. Večeras treba reći da je u ranijem periodu ekshumirano i za masovne grobnice na farmi i drugih pojedinačnih grobnica 80 posmrtnih ostataka naših sugrađana. Podsjetimo se njihovih imena. Arnautović Safet, Bečirević Mustafa, Bečirević Saki Kide, Beganović
Ahmet, Benlić Huso, Biserović Galib, Durmić Bake, Durmić Recep, Džaferović Arman, Džafić Kadrija, Fatić Ahmet, Ferizović Almira, Franić Andrija, Franić Slavica, Gagić Ibrahim, Gavranović Franjo, Grozdanić Mehmed, Hadžimaković Eša, Hadžimaković Jasminka, Hasanbegović Azur, Hodžić Senahid, Hodžić Zahid, Huseinagić Emin, Huselić Sulejman, Ibrahimović Daniel, Ibrahimović Sifet, Ibrišević Mehmedalija, Ibrišević Šefika, Janić Srećko, Jašarević Bida, Jukić Sadik, Kahrimanović Safet, Kapković Jusuf, Karalić Adem, Karić Admir, Karić Asmir, Keserović Muhamed, Kebrić Himzo, Kladnjak Šefket, Kladnjaković Ferhat, Kladnjaković Najla, Korjenić Hamid, Kovačević Rizah, zvani Kike, Liščić Meksud, Lišić Mirsad, Livadić Ejub, Lučić Josip, Medinić Admir, Medinić Mustafa, Mrkaljević Nihad, Mujanović Meksudin, Mujanović Muhamed, Mujdanović Edin, Mujdanović Hajrudin, Mula Halilović Ismet, Muranković Galib, Musić Ekrem, Oroz Peo, Osmanović Ekrem, Rebac Vlado, Ređić Ibrahim, Rendić Ređo, Rešidović Enver, Rešidović Zumra, Salkanović Elvedin, Salkanović Zahid, Sinikić Gajo, Slomić Mehmed, Stevanović Đoko, Sulejmanović Vasif, Suljić Irfan, Šeković Lutvo, Tatarević Safet, Tešnjaković Amira, Topalčević Irfan, Trobradović Safet, Tursić Almir, Zeherović Amir, Zeherović Hazin. Sada će vam se u ime udruženja ubijenih, nasilno odvedenih i nestalih Bošnjaka obratiti gospodin Čadin Suljević. Poštovani
poštovani članovi porodica nestalih i ubijenih, vaše ekscelencije, uvaženi gosti, dame i gospodo. Pripala mi je izuzetno odgovorna dužnost da kao član udruženja porodica nestalih, nasilno odvedenih i ubijenih Bošnjaka Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine nešto kažem na večerašnjoj komemoraciji, odnosno javnom podsjećanju i odavanju javne počasti u povodu ukopa 80 ekshumiranih ostataka ubijenih civila Bošnjaka i Hrvata. Nastojaću da u tom govoru suzbijem emocije i razumom vođen isključim patetičnost i licemjerje. Danas poslije podne u naš grad dovezeno je 80 ostataka tijela naših najbližih koje ćemo sutra sahraniti u skladu sa tradicijama kojima pripadaju. Večerašnja komemoracija je javni čin spomena i oprosta od naših očeva, majki, sinova, kćeri, rođaka, prijatelja i sugrađana. Pred njihovom smrću nama živima ostaje govor. Mada se sve o njihovoj smrti vjerovatno ne može izreći, ne smije se odustati od kazivanja o njoj. Govor bar donekle može nadomjestiti neizmjenljivu šutnju ubijenih. Od govorenja ne smijemo odustati i pored brojnih prepreka i zabrana koje se na tom putu pred nama pojavljuju. Jedni nam savjetuju da u govoru ne budemo glasni, jer kažu može biti i gore. Dok planeri i izvršitelji zločina i njihovi pomagači posmatraju učinke zločina i okrutno gledaju one protiv kojih je on bio usmjeren. Ali i jednima i drugima, i svima nama, mora biti jasno da bez smiraja mrtvih nema mira među nama živima. Sve dok ne pronađemo mrtve, ljudski se od njih oprostimo. Ne pronađemo i ne kaznimo naredbodavce, izvršioce i pomagače zločina, ne možemo se nadati dobru. I da posebno naglasim, nije to nešto što se tiče samo žrtve i zločinca. To je neraskidivo vezano za cijelo društvo, a posebno za one koji vlast obnašaju. Zato je utvrđivanje istine o onome što je dio naše prošlosti istovremeno i odgovor kakvu budućnost vlasti žele graditi. Arthur Schopenhauer je zapisao da sve istine prolaze kroz tri faze. Prvo budu ismijane, zatim se protiv njih vodi ogorčena borba i nakon toga budu uzete u realnost. Analiziramo li na trenutak našu brčansku stvarnost, utvrdit ćemo da stotine ubijenih Bošnjaka i Hrvata, hiljade porušenih i uništenih kuća i domova, minirane i uništene džamije i drugi privredni i kulturno-historijski objekti danas predstavljaju ohrabrenje za one koji su te zločine planirali i izvršili. Posebno se slobodnim osjećaju oni koji su te zločine osmislili i planirali, jer do sada pred Haškim tribunalom niti domaćim pravosudnim organima ni jedan nije odgovarao. U svom preskromnom dosadašnjem učinku međunarodni i domaći djelioci pravde su se uglavnom bavili niže rangiranim izvršiocima zločina u Brčkom. Udruženje nestalih, nasilno odvedenih i ubijenih Bošnjaka svake godine organizuje skupove na kojima podsjeća nosioce vlasti u Brčkom na obaveze koje imaju u procesu suočavanja sa prošlošću. Gdje smo danas u odnosu na 4 osnovna međunarodna principa, a to su pravo da se zna za sudbinu nestalih, uzrok i okolnosti smrti i da dobiju posmrtne ostatke. Zatim, pravo na pravdu, pronalaženje, procesuiranje i kažnjavanje zločinaca. Pravo na obeštećenje i garancija da se zločini i konflikt više neće ponoviti. Odgovori činjenično stanje u Brčkom nisu nikako ohrabrujući. Nakon što je Haški tribunal pronašao i ekshumirao 66 tijela iz masovne grobnice na farmi u Brčkom 1996. godine, čekali smo 10 godina na otkrivanje druge masovne grobnice u Goricama u novembru 2006. godine.
I ona je, da istaknem, pronađena velikim naporom grupe građana i Federalne komisije za nestale i, nažalost, nije očekivani rezultat aktivnosti tužilaštva i policije. Rezultati u pronalaženju, procesuiranju i kažnjavanju ratnih zločinaca su poražavajući. Haški tribunal je procesuirao dvojicu izvršilaca zločina Gorana Jelisića i Ranka Češića. Domaće pravosuđe je uz sve uslove koje imaju za 7 godina razmatralo uglavnom predmete proslijeđene iz Haškog tribunala, u kojima je za jednog optuženog nagodbom izrečena presuda od 6 godina, 3 lica su oslobođena krivice, a u jednom predmetu je za utvrđenih i dokazanih 14 ubistava i jedno silovanje izrečena kazna u trajanju od 15 godina. O pravu na obeštećenje ili posebnoj socijalnoj brizi za članove porodica nestalih i ubijenih skoro niko i ne govori. Zahtjevi udruženja koji se ponavljaju iz godine u godinu postaju tako besmisleni. Nastavi li se ovako šaputati o tom do utančine vidljivom zločinu, kreatori istog će početi sve glasnije govoriti da su mostovi na Savi minirani iz humanih razloga, da su stotine ubijenih civila žrtve građanskog sukoba, kako su se džamije i drugi vjerski kulturni objekti samo urušili i šta već još. Ali šaputanja ne mogu dugo trajati. Njima su dodijeljena samo dva ishoda. Prvi je potpuno umuknuće, a drugi jasno i glasno govorenje. Oni koji među Bošnjacima danas nisu spremni šaputanje zamijeniti jasnim govorenjem o istini, pokazuju se kao trgovci sudbinom Bosne i Bošnjaka, a zato im sigurno niko nije dao mandat. U svim našim nastojanjima nema ni primisli ni želje za osvetom, a ni zločin i zločince ne dijelimo na naše i njihove. Kineska mudrost kaže, kogod teži za osvetom, trebao bi da iskopa dva groba. Iz masovnih grobnica i mnogih znanih i zatajenih provalija u Brčkom i cijeloj Bosni i Hercegovini govori muk pred kojim nijedna ljudskost ne može ostati mirna. Sve te ljudske provalije sabiru u sebi i propadanje i izbavljivanje i razaranje i građenje. Izaberimo izbavljenje i građenje. Progovorimo hrabro i odlučno o istini i ustrajimo u tome. Davno je zapisano da ako bacite istinu kroz vrata, ona će vam se vratiti kao mit kroz prozor. Smrt 80 Bošnjaka i Hrvata, čije ćemo posmrtne ostatke sutra ljudski i dostojanstveno ukopati, bila je rezultat javnog čina. Oni su ubijani javno, na ulicama, u javnim objektima, na javnim mjestima našeg grada. Stoga je naša obaveza da odamo javnu poštu nedužno ubijenim sugrađanima kao činom građanske kulture. Zato večeras jesmo ovdje da se javno poklonimo pred sjenama nedužno ubijenih civila i da se sutra ljudski i dostojanstveno oprostimo od njih. Stoga vas molim da ustanete i da se svaku u skladu sa svojom običajnošću u činu javne žalosti i javnog poštovanja na kratko susretnete sa njima. Behader, ubijen u maju 1992. u Brčkom. Ahmetović Hajrija, ubijena u maju 1992. u Brčkom. Ajanović Hasan,
4. maja 1992. ubijen ispred hotela Posavina. Arnautelić Jasmin, ubijen 9. maja 1992. kod medicinskog centra u Brčkom. Avdić Esad, početkom maja 1992. ubijen u Brčkom. Begović Enver, ubijen u maju 1992. u Brčkom. Begović Galin, ubijen ispred porodične kuće 7. maja 1992. Bičo Mahmut, početkom maja 1992. ubijen u Brčkom. Bukvić Mithat, ubijen u logoru Luka u maju 1992. godine. Bukvić Naza, majka petero djece, 9. maja 1992. ubijena u logoru Luka. Čandić Salih, ubijen u Brčkom krajem maja 1992. godine. Čaušević Rasim, 7. maja 1992. ubijen ispred policijske stanice u Brčkom. Ćelosmanović Omer, 7. maja 1992. godine ubijen u Brčkom. Ćorić Mustafa, ubijen u Brčkom u maju 1992. godine. Dedić Meliha, ubijena na vratima porodične kuće 6. maja 1992. godine. Drvišević Galip, ubijen u Brčkom u maju 1992. godine. Fehad Begović Mirza, 10. maja 1992. ubijen u Brčkom. Glibanović Ziva, ubijena u Brčkom. Glinac Mehmet, 4. maja 1992. godine, uhapšen sa grupom komšija, a potom ubijen ispred hotela Posavina. Gluhić Nedžad, 4. maja 1992. ubijen u Brčkom. Golić Šemsudin, odveden iz stana i ubijen u maju 1992. godine. Hadžić Azem, u maju 1992. ubijen u policijskoj stanici u Brčkom. Hadžić Hazin, ubijen u Brčkom u maju 1992. godine. Hadžić Suad, 7. maja 1992. godine ubijen ispred policijske stanice u Brčkom.
Hajdarević Mohamed, ubijen u Brčkom u maju 1992. godine. Ibrahimović Ahmet, nestao u Brčkom u maju 1992. godine. Jašarević Hasan, 7. maja 1992. ubijen ispred policijske stanice u Brčkom. Jemeniđić Kasim, 4. maja 1992. godine ubijen kod hotela Posavina. Kadrić Aladin, početkom juna 1992. ubijen u Brčkom. Karagić Sead, 7. maja 1992. ubijen u policijskoj stanici u Brčkom. Karić Sead, ubijen u Brčkom u maju 1992. Kartal Kasim, ubijen u maju 1992. u logoru Luka. Kartal Rasim, ubijen u maju 1992. u logoru Luka. Ljukijević Miroslav, ubijen u Brčkom u maju 1992. godine. Kolar Andrija, u maju 1992. odveden iz stana i ubijen. Kolar Damir, u junu 1992. odveden iz stana i ubijen. Kombić Sadik, 4. maja 1992. godine uhapšen sa grupom komšija, a potom ubijen ispred hotela Posavina. Kršo Husein, 7. maja 1992. godine ubijen na ulazu u zanatski centar. Kršo Muradif, u junu 1992. ubijen u logoru Luka. Ljavić Sadik, 4. maja 1992. odveden iz porodične kuće i ubijen. Mujić Fadil, ubijen u maju 1992. u logoru Luka. Mujkić Osman, 4. maja 1992. ubijen ispred hotela Posavina. Mula Osmanović Osman, 4. maja 1992. ubijen u Brčkom. Murselović Ibrahim, 10. maja 1992. izveden iz stana i ubijen. Murselović Nurdin, 10. maja 1992. izveden iz stana i ubijen. Muzurović Hajrudin, 7. maja 1992.
ubijen na ulazu u zanatski centar. Nakić Ređo, u maju 1992. ubijen u logoru Luka. Nikić Ivica, početkom juna 1992. ubijen u Brčkom. Novalić Amir, 7. maja 1992. ubijen u policijskoj stanici u Brčkom. Omerašević Avdo, 4. maja 1992. godine ubijen ispred hotela Posavina. Omerašević Omer, 4. maja 1992. godine uhapšen sa grupom komšija, a potom ubijen ispred hotela Posavina. Omerašević Šaban, ubijen u maju 1992. u Brčkom. Omerović Hamed, ubijen u maju 1992. u Brčkom. Pašalić Mirsad, u maju 1992. odveden iz Brezovog polja, ubijen u Brčkom. Peštalić Vasa, ubijena u junu 1992. u 91. godini života. Pezerović Ibrahima, ubijen u maju 1992. u Brčkom. Pezerović Ševko, ubijen u maju 1992. u Brčkom. Pobrić Senat, ubijen u maju 1992. u Brčkom. Preljević Ans, ubijen 7. maja 1992. u Brčkom. Buholac Abdurrahman, 4. maja 1992. godine, odveden u pidžami iz porodične kuće, ubijen ispred hotela Posavina. Radenica Rahim, ubijen u logoru Luka početkom maja 1992. godine. Ribić Smajl, ubijen u logoru Luka u maju 1992. godine. Rizvanović Velija, ubijen u Brčkom u maju 1992. Rizvić Ismet, ubijen u Brčkom u maju 1992. Rovčanin Iso, ubijen u Brčkom u maju 1992. godine. Salihović Galib, nasilno odveden 4. maja 1992. ubijen. Sulejmanović Hajrudin, 4. maja 1992. ubijen u dvorištu porodične kuće.
Kemal, ubijen u laseru 4. maja 1992. godine. Suljević Hamdija, ubijen u dvorištu porodične kuće u maju 1992. Tabaković Ahmet, ubijen u maju 1992. godine u Prčkomu. Tatarević Hajrija, ubijena u Brčkom u maju 1992. Turkušić Enes, ubijen u Brčkom u maju 1992. Tursić Salih, ubijen u Brčkom u maju 1992. Tursunović Sead, ubijen u logoru Luka 11. maja 1992. Vilić Ferit, ubijen u Brčkom 10. maja 1992. godine. Zahirović Hajro, dana 10. maja 1992. ubijen u logoru Luka. Zahirović Mensur, 4. maja 1992. godine ubijen ispred hotela Posavina. Žilić Hasija, odvedena iz stana, ubijena. Žilić Hazim, 12. maja 1992. ubijen u naselju Kolobara. Žilić Ramiz, odveden iz stana, ubijen. A njih nema. Raspukla dušo bosanska, olovna utrobo materina, dugo u proljeće ispod koje si čemer nastanila, roso skamenjena na obrazu moga Ibrahima, suzo u sabahu. Evo ti mrtvim korakom dolazim, a živa, progovori. Razmakni zarove na sklopljenim kapcima tvojim i kaži majci kakve si sve smrti očima gledala. Meni kaži. Moja tri sina,
Salko, Sadik i Suljo, moja tri zeta, Iđo, Idris i Fikret, moja tri brata i tri djevera po tri brata, djeverići moji, u domu mi snaga i manje, bratići moji, u rodu mi almasto i svitanje, njih, krvi moja, 32 glave muške što su meni vrata otvarale. Progovori, jesi li zapamtila kakve bijehu oči u dželata? Jel mi Sulju strahom prestravio? Jel se Sadik dželata prepo? Jel Salkino srce zadrhtalo? A crvenom svilom na bešici branila ih mati od dušmana, a njih nema. Akšamska, molitvo moja, utrobo razživena moja, evo me iskapavam i posljednje sjećanje na život i na odlasku svome nad samrtnim svanućem dok stojim, samo za jednu istinu te molim, progovori. Progovori, kakve si sve smrti očima gledala. Moja četiri sina, Jusuf, Ram, Asim, Sabahudin. U Sabahu rodila ga majka, s šehadetom bešiku ljuljala, s bosiokom dušmane tjerala sa šebojem oči urokljive. Pamtiš li, kakve bijehu ruke u dželata? Jel mi Rami uvojke skinuo? Jel Asim u njeđe počupao? Jel Jusuf u zjenice dirao? Dvije zjenice, dva studenca vrela što ih mati budeći budila. A njih nema. Jacinsko čekanje dugo. Što je riječ smrću zakovala? Progovori, kaži majci šta si sve gledala. Ja sam Hajra, mati Nihadova. Ja Saliha, mati Nerminova. Ja Sabaha, mati Rijadova. Ja sam Nura od tri duše majkine. Ja sam Zumra, Sabra. Ja Abida, ja Munira, Čamka i Dajeta. Kaži, bili težak korak od dželata i madeli išta čovječije kad jasminu život uzimaše. Iz kuta mi dijete otrknuo cvijeće moje skutine višljevi. Zar čovjeka, majko od dželata, nit bijaše, nit je ikad bio. Dželatsko je lice otrgnulo, sve damari mržnjom odebljali, on čovječiji pogled ne poznaje. Sve suze materine, suze teže i od molbe njene, i života koji smrću šuti. Svi ljudi su istoga roda, srodnici u življenju i smrti. Ljudi kao ljudi nisu srodnici jedino po rođenju, po životu, nego i po smrti. Kao smrtnici mi smo jedina živa bića koja znaju za smrt. Zakon mrtvih temelji zakon živih. Smrt je to po čemu čovjek uopće jeste čovjek. Smrt, ubijstvo kao posljedica sukoba i napada na život, spadaju u svetu igru svijeta.
događaje koji govore da čovjek nije ovladao tom igrom. Utoliko ubistvo nije samo ubistvo, nego smišljeno ubistvo, umor. Ubistvo već mrtvih je više od smišljenog ubistva, umora, jer je ubistvo ubijenog. Živimo u doba metafizike, u doba zaborava mrtvih. Ukazi vlasti, sada kao i nekada, vode zaboravu smrti. U doba zaborava mrtvih, mrtvi se vraćaju kao strahovi, ako ih nismo pokopali kako treba, ili ih uopće nismo pokopali. Poskrnavljeni mrtvi, mrtvi koje smo ostavili nepokopane, tlače žive, prikazuju se u noćnim morama i oglašavaju u nerazumljivim traumama našim svakdašnjim. No nepisani zakon, zakon posvećenosti mrtvih, ostaje van zaborava. Oglašava se kao unutarnji glas, kao glas savjesti. Glas je bio veoma dugo jedini medij preko kojeg su mrtvi, prije svega u krugu porodice, prisutni. Stari su ih spominjali, djeca u njihovoj pripovijedi i razgovoru slutila da zajedništvo živih spada u neko šire zajedništvo, u zajedništvo živih i mrtvih. Antigonino djelovanje je bilo sveto djelovanje. Suvremenost traži nove Antigone, koje neće zaboraviti da je obaveza do mrtvih veća od obaveze prema živima. Uspostaviti porušenu svetost svijeta nije pobjeda bilo kojeg čovjeka, grupe ili ideologije, nego uravnoteženje svijeta. Jedino mir sa mrtvima može donijeti mir među žive. Još jednom da posjetim da je dženaza sutra u 12 sati na gradskom mezarju. Thank you.